Dobro veče, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije TV Kalendar. Primarna zdravstvena zaštita stanovništva u Kozarskoj Dubici biće još učinkovitija, jer je u Dom zdravlja Kozma i Damjan stigla još jedna značajna nabavka. U Dom zdravlja Kozma i Damjan u Kozarskoj Dubici stiglo je novo sanitetsko vozilo sa opremom koja će služiti za prevoz pacijenata na hemodijalizu i time doprinijeti efikasnijem obavljanju primarne djelatnosti ove zdravstvene ustanove. Kao ustanova primarne zdravstvene zaštite koja svakodnevno ima potrebu za prevoz pacijenata do zdravstvenih ustanova sekundarnog i tercijarnog nivoa, riječ je o veoma značajnoj investiciji. Ovo je treće vozilo koje je Dom zdravlja nabavio u proteklih godinu dana, a nabavka dva vozila finansirana je iz vlastitih sredstava, izjavio je direktor zdravstvene ustanove Vladimir Babić. Vozni park ne da je zanovljen, nego dobro je zanovljen. Prije jednog vremena imali smo najgora vozila u Republici Srpskoj, sad se možemo pohvaliti da imamo najbolji, najsavremeniji vozni park. Mislim da nema niko ovakav vozni park. Kupljeno je našim sredstvima Doma zdravlja. Nova Toyota za hemodializu, nova opremljena, fino, zdrava, nova, kvalitetna. Tako da ti osiguranici koji sigurno spadaju u najtežu kategoriju bolesnih ljudi, sad imaju određeni nivo i kvalitet. Kupljen je ovaj ovdje novi Fiat, nov, kvalitetan, bezbedan, garancija i sve što ide uz to. Prije godinu dana smo dobili i donaciju iz Japana, nova Toyota, sanitet. I ovdje sad trenutno nije, završavaju se radovi, Peugeot se sređuje, urađen je kompletan servis, farbanje, novi farovi, novo sve i limanski radovi. Tako da je i on sad bezbedan i dobar. I imamo i novi ovaj Crafter Volkswagen koji je star 3 godine. Tako što se tiče voznog parka, sad smo baš ono što se kaže lijepo opremljeni. Babić je podsjetio da je za laboratoriju nabavljen novi biohemijski aparat za biohemijsku analizu krvi kao i uniforme za zdravstvene radnike i ostale zaposlene. U laboratoriji je nabavljen novi biohemijski aparat za biohemijsku analizu krvi, analitička vaga, centrifuga i svašta još nešto opreme je stiglo. Imamo još nešto sredstava i njih ćemo utrošiti. Već sam razgovarao sa Banja Lukom da uzmemo opremu koja će biti instalirana u auto, tako da monitoring pacijenta da se radi i da to bude povezano sa kardiologijom i intenzivnom njegovom Banjaluci, tako kad naš pacijent uđe u auto, da bude prikopčan, da ljekari u Banjaluci, kardiolozi, dežurni mogu da prate stanje i preko radio veze će to biti uspostavljen i defibrilator. To će biti urađeno. Već sam par puta kad nešto tako dobijamo, rekao sam što nam je idući korak i to ćemo uraditi. Nadam se za par mjeseci dok se te procedure završe da ćete doći opet uzimati izjavu. Unazad godinu i pol dana Dom zdravlja vlastitim sredstvima uplatio jedan zaostali doprinos. Uplaćeno je za doprinosi ovi državni. Uplaćeno je 5 zaostalih poreza. Kupljena je ovamo Toyota i ovaj Fiat. To je negdje 150.000 maraka što se tiče vozila. Onda biohemijski aparat je vrijedan 35.000 maraka. I ne znam sada baš uniforme te rekonstrukcije, ne znam baš tačno, ali to su samo ovo kad spomenem, to su ogromne sredstva. Samo ovaj doprinos je 76.000 maraka i ti porezi su 65.000 maraka plus
ova vozila oko 150-155 hiljada, onda ove sitne opreme kupili smo i nove štampače. Ovi štampači se sa ovim tonerima, te onaj grafit ispada, te radi, ne valja, ne odgovara, troši se puno. I sad smo kupili nove injektor štampače koji rade 4 puta i jeftinije štampanje. I tako da smo i tu šparali dosta sredstava. Sva izdvajanja za unapređenje zdravstvene zaštite u Kozarskoj Dubici, bilo da je riječ o donacijama ili izdvajanju iz vlastitih sredstava, u prvom redu idu na korist korisnicima zdravstvenih usluga, pacijentima koji u svom gradu ostvaruju primarni nivo zdravstvene zaštite, a sve u cilju unapređenja zdravlja, prevencije te učinkovitog liječenja. Sljedeće godine počeće izgradnja spomen obilježja kao simbola odbrane grada 18. septembra 1995. godine. Ovih dana počele su aktivnosti na uređenju lokacije starog školskog centra koja važe za simbol odbrane Kozarske Dubice, jer je na tom mjestu 18. septembra 1995. godine zaustavljen prodor Hrvatske vojske. Nakon uređenja lokacije namjera opštinskog rukovodstva je da se pristupi izgradnji spomen obilježja kako bi se u narednim godinama svakog 18. septembra upravo na toj lokaciji okupili i obilježili godišnjicu odbrane zapadnokrajiških opština. Načelnik opštine Radenko Radić ističe da će izgradnja spomenika doprinijeti njegovanju sjećanja na najznačajniju bitku u novijoj istoriji, jer, kako kaže, tog dana je odbranjena Republika Srpska. Kao što znate, u saradnji sa boračkom organizacijom i drugim udruženjima koja se proistekla iz odbrane od Otadžbinskog rata, zajedno sa opštinskom upravom, formirala se jedna ideja da se napravi na području starog školskog centra jedan manji kompleks koji bi označavao mjesto otpora i mjesto odbrane našeg grada. Mi gore već, opština ima gore jedan plac koji je vlasništvo opštine. Ideja takva da se gore napravi jedan mali taj kompleks koji bi jednostavno prikazivao srpskog vojnika, bila bi jedna statua u obliku srpskog vojnika sa normalno kompletnom našom ratnom uniformom, sa automatskom puškom, sa podignutom rukom kao simbol otpora. Normalno, znači, tu bi se napravio jedan mali amfiteatar gdje bi na otvoru nekada djeca mogli da prisustvuju istorijskom času. To je ideja koja je postoji već nekoliko godina. Ja sam pokrenuo inicijativu da se ta inicijativa pokrene na organima naše lokalne uprave i onda bi trebalo početi graditi se taj kompleks na koji bi vjerojatno malo više vremena trebalo da se to izgradi, ali ono što najbitnije je to da imamo osnova, to je prije svega zemlja i to bi bio jedan spomenik koji bi obilježavao ne samo odbranu našeg grada, nego odbranu zapadne granice Republike Srpske od Hrvatske vojske koja je napala naš grad i koja je imala za cilj da uništi ovo područje i da potpuno vojnički porazi zapadni dio Republike Srpske. Mi smo to spominjali već nekoliko puta u svojim javnim nastupima i ono što najbitnije je to da smo naišli na odobravanje javnosti, pogotovo boračke populacije, i to bi ostao jedan trajni spomenik koji bi bio značajan po tome što bi našu djecu i buduće generacije koje budu upravljale gradom i koje budu dolazile kroz život trajno pomijelo na herojstvo naših ljudi koji su dali život i koji su branili našu republiku, i zbog toga upravo mi sad uživamo u našoj slobodi. Mislim da treba ovo ozbiljno shvatiti i mi ćemo pitati struku, znači ljudi koji se bave nekim istorijskim podacima, pogotovo ljudi koji se bave, znači, toga domena koji se tiče prije svega izgradnje tih spomenika, tako da ništa neće biti prepušteno u slučaju, a sve naravno pod kontrolom naše opštine, i naravno na tome mjesto treba da bude i jedan grb naše opštine koji bi trebao da predstavlja simbol otpora Hrvatskoj vojsci. U aktivnost uređenja starog srednjoškolskog centra uključeno je komunalno preduzeće Komunalac. Prema riječima direktora Komunalca Igora Savkovića, lokacija koja važi za simbol odbrane grada će biti dostojanstveno uređena i obilježena kako bi buduće generacije znale svaki detalj o ovom datumu i o načinu kako su naši hrabri borci odbranili opštinu, ali i Republiku Srpsku. Na inicijativu boračke organizacije komunalno preduzeće je pristupilo uređenju lokacije gdje se praviti spomen kompleks u dan sjećanja na 18. septembar 1995. godine. Ovakve inicijative zaslužuju podršku i svakako ću u budućnosti stajati iza ovakvih projekata, jer naši borci zaslužuju nemjerljivu pažnju, jer upravo da nije bilo naših boraca, mi danas ne bismo bili ovdje gdje jesmo. Za 18. septembar možemo reći da je dan tuge, ali i dan ponosa i pobjede, ne samo za našu Kozarsku Dubicu, nego i za cijelu Republiku Srpsku.
Komandant odbrane grada Pantelija Ćurguz je podržao inicijativu izgradnje spomen obilježja kao simbola odbrane grada kako bi se trajno čuvalo sjećanje na 18. septembar 1995. godine. Mi smo u rukovodstvu boračke organizacije, opštinske boračke organizacije, još od prije godine više dana razgovaramo na tu temu i pripremamo ambijent i evo konačno smo zadobili podršku i od direktora javnog komunalnog preduzeća i odlazećeg načelnika i krenulo se, hvala Bogu, u uređenje tog prostora. Ima više tog elemenata ili momenata koji su bitni kad je ta destinacija u pitanju. Nas u boračkoj organizaciji i mene kao komandanta odbrane ovdje zanima prvenstveno septembarski dan, zato što smo tu zaustavili i zadali konačan udarac u smislu završetka rata mnogo nadmoćnijem i opremljenijem neprijateljom od nas u tom trenutku i mi smo ponosni na to. Ja kao čovjek i komandant, ali i vjerujem i sav narod u našoj opštini, našem gradu, jer smo uistinu u tih dana nadvisili sebe, nadmoćili sebe u svakom smislu. I ljudskom, i vojničkom, i patriotskom, i tako dalje. I mi želimo da na toj destinaciji praktično stvorimo pretpostavke da tu organizujemo narodni zbor. Mi Srbi na Podkozarju volimo te narodne zborove. Reći neko je o Pantelija, vraća se one komunistička doba, ali nekako nam se čini u Boračkoj i meni lično da pomalo smo počeli improvizovati oko tih značajnih datuma i događaja. Ništa nećemo izmještati iz spomen hrama, tu ćemo obaviti parastos, zapaliti svijeće, pomoliti se za duše naših poginulih, a onda ćemo premjestiti gore da se veselimo, jer to je dan za veselje. Drugi razlog je, dakle, destinacija i objekat iz koga je izašlo mnogo, mnogo dobrih ljudi koji su danas aktivni po svijetu, u svijetu biznisa, politike, nauke i tako dalje. Želimo i njih da na neki način pomenemo i da ih uključimo u ovaj projekat, da daju svoj doprinos i da se prisjetimo tih dobrih generacija iz ranijih vremena koji mogu u ovom gradu, ljudi ili ljudi pojedinaca koji u ovom trenutku u ovom gradu mogu dakle, doprinijeti svojim angažovanjem i mi ih pozivamo da se uključe, bit će nam drago i bit ćemo ih zahvalni. Predsjednik opštinske boračke organizacije Nenad Bulić rekao je da će po izgradnji spomen obilježja pomenuta lokacija biti mjesto okupljanja građana i zvaničnika prilikom obilježavanja godišnjice odbrane. Radi se na uređenju, taj prostor bi do sad bio zapušten, da se taj prostor uredi, da se u više ne dozvoli da bude zapušten, a opštinska boračka organizacija ima plan u saradnji sa opštinom i sa nadležnim ministarstvom da taj prostor u nekom narednom periodu uredi i postavi jedan spomenik koji bi asocirao na veličanstvenu pobjedu naše vojske 18. septembra 1995. godine. Pored spomenika, šta će kompleks još sadržavati? Pa svakako planira se ovaj parkovski prostor i jedan ljetni amfiteatar koji bi mogao služiti za radna predavanja, kao što znate da mi radimo istorijske časove sa našim učenicima, to bi sve mogli odraditi na toj lokaciji gdje bi konkretno mogli mladim naraštajima prenijeti šta se to stvarno desilo 18. septembra 95. u Kozarskoj Dubici. Je li to i krajnji cilj izgradnje kompleksa posvećenog 18. septembru? Pa svakako da bi imali jedan spomenik koji bi podsjećao na tu pobjedu. Po meni to bi trebao biti spomenik sa porukom da neprijatelj u svakom slučaju ne miruje, ovdje se istorija s vremena na vrijeme ponavlja i da uvijek moramo biti spremni da branimo svoju zemlju, da budemo spremni žrtvovati se za nju ako treba. Nakon uređivanja lokacije pristupit će se izradi projekta za spomen obilježje, a izgradnja će se finansirati iz opštinskog budžeta. U Ličkoj Kosi asfaltirana je povezna dionica puta u dužini od 350 metara, zbog čega su mještani iskazali zadovoljstvo. U Ličkoj Kosi asfaltirana je dionica puta u dužini od 350 metara, koja je sada povezala dvije ranije asfaltirane dionice na ovom putu, pa su mještani ovog kraja danas iskazali zadovoljstvo što im je pristupni put koji vodi ka njihovim kućama i imanjima u potpunosti završen. Potvrdila je to Stoja Hrnjak i iskazala zahvalnost lokalnoj upravi koja je ispunila dato obećanje. Ovo je sad ipak nešto što
što smo toliko stvarno dugo i čekali i šta je znam i stvarno zahvaljivamo se opštini Kozarska Dubca koji su nam sastavili evo iz trećeg puta, obećali su svaki put i svaki put su ispunili obećanje, znači hvala im svima. Ovo je sad opet nešto drugačije za život ovde, sad imamo svoju prirodni pad vode, imamo struju, asfalt, mislim za selo je to mnogo. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radan Koreljić rekao je da je na ovoj lokaciji u proteklom periodu urađeno više značajnih projekata. Nalazimo se ovdje na mjesto koje zove Lička Kosa na poziv mještana. Mi smo u proteklom periodu uradili dosta ovdje projekata od pravljanja mosta, od saobraćajnica, asfalta koji je polagan. Međutim, jedan dio trase ovdje od mosta gore do ove strane bio nepovezan i na zahtjev naših građana mi smo ovdje spojili to danas nekih 350 metara, tako da cijela ova trasa koja ide kroz selo je u potpunosti presvučena s asfaltom. Ono što mogu reći je to da je naša lokalna zajednica uz podršku vlade Republike Srpske ušla mnogim projektima, pa tako i ovdje, tako da sinergijom lokalne i republičke vlasti mi smo danas ispunili zahtjeve naših mještana i kao što vidite ovdje se mještani okupili i ono što svakako vidimo je prije svega zadovoljstvo naših građana koji su ovdje evo, konačno dobili asfalt, neće se više vozati kroz prašinu i kroz blatnjave puteve. Iskrena zahvalnost ovih ljudi i vidite znači, jedan odnos koji je stvarno korektan. Ljudi razumiju znači, da mi imamo ovakvih sokaka i ovakvih puteva na teritoriji naše opštine. Mi smo se trudili da od proteklih 8 godina svakoj mjesnoj zajednici, svakom selu damo ponešto, pa tako i ovdje. Leo, ovo danas što kažu šlag na tortu, znači ta dionica koja nije bila potpuno se povezana, danas je potpunosti asfaltirano sve, tako da evo jedna iskrena zahvalnost naših građana, a mi ćemo i u budućnosti raditi u skladu sa svojim financijskim kapacitetima i svojim mogućnostima, koliko budemo imali novca, normalno ljudi razumiju da nema dovoljno novca da možemo napraviti sve. Ali ono što svakako možemo to da rasporedimo bratski i ravnomjerno na sve dijelove naše opštine. Evo, znači, u skladu sa nekim financijskim aktivnostima i u skladu sa nekim drugim planovima, lokalna uprava će nastaviti u budućnost raditi ovakve projekte, ne samo kad je vrijeme izbora. Mi smo to radili ranijih godina. Ovdje konkretno je najviše građanstvo traži taj asfalt. Smo mi, na primjer, radili mnoge druge projekte na teritoriji naše opštine, počevo od vodovodne mreže, kanalizacione mreže, raste, preko 3000 lampi nove LED tehnologije postavljene na teritoriji naše grada, tako da u skladu sa našim planovima i našim financijskim mogućnostima mi ćemo dalje ispunjavati zahtjeve naših građana, a ono što dobijemo svakako je pozitivan feedback i zadovoljstvo naših ljudi. Vrijednost asfaltirane dionice u Ličkoj Kosi je 50.000 maraka, saznajemo od načelnika odjeljenja za stambeno-komunalne poslove Darijana Babića. Na ovom putu je ostalo još da se urede bankine, asfalt je položen juče, a dužina ukupna je oko 345 metara, vrijednost ovog projekta je oko 50.000 maraka. A izvođač radova je bilo lokalno dubičko preduzeće Slog. Završetkom ove dionice, znači iskompletirana je cijela trasa puta, tako da sada ovi mještani nemaju više makadamskog puta, što i nama kao opština olakšava, nema više održavanja makadamskih puteva, pitanje puta za Ličku Kosu je trajno riješeno. Mještani Ličke Kose sastali su se danas sa prvim ljudima naše opštine kako bi izrazili zadovoljstvo i zahvalnost zbog angažmana lokalne uprave oko poboljšanja uslova življenja stanovništva ovog Kozarsko-Dubičkog kraja. Sa mještanima ove mjesne zajednice danas su razgovarali predsjednik Skupštine opštine Vladimir Rokić, sekretar Skupštine opštine Miloš Banjac i direktor preduzeća Komunalac Igor Savković. Toliko u ovom izdanju emisije TV Kalendar. Hvala vam što ste i ove nedelje bili sa nama.